Na osnovu izmjena i dopuna budžeta Vranja koji je usvojen na poslednjoj sednici gradskog veća, dug u gradskoj kasi biće uvećen za dodatnih 120 miliona dinara. Statusne promene koje su dovele do gašenja javnih preduzeća direkcije skijalište kao i transformacije uprave Banje uslovile su potrebu za rebalansom gradskog budžeta. Prema rečima gradskog većnika za budžet i financije Ivana Stankovića, u tom delu izmenjen je samo strukturni izgled budžeta. Drugi deo izmene u budžetu odnose se na novo utvrđene obaveze koje su nastale u periodu između dva rebalansa. Izvori su realno procenjeni, a razlika između prihoda i rashoda zapravo pokazuje stvarno zaduženje grada, tvrdi Stanković koji nije saopštio konkretnu cifru sveukupnog zaduženja. Gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković i gradski većnik Goran Kostić učestvovali su na Međunarodnom kongresu Sankt Petersburg i Slovenski svet. To je bila jedinstvena prilika da se upoznamo sa najboljim primjerima prakse u primjeni informacionih tehnologija koje doprinose bržem razvoju lokalnih samouprava, rekao je tom prilikom gradonačelnik. Milenković se susreo sa guvernerom Sankt Petersburga Georgijem Poltavčenkom i tom prilikom je razgovarao o otvaranju ruskog odeljenja pri Pedagoškom fakultetu u Vranju, što je dogovoreno prilikom posete ambasadora Rusije u Srbiji i našem gradu. U Vranju je do sada podnešeno više od 40% zahteva zdravstvenih osiguranika za nove čipovane elektronske zdravstvene kartice. Zakonski rok za zamenu ističe 31. decembra ove godine, ali će najverovatnije biti produžen. Na teritoriji Pčinjskog okruga ima više od 200.000 osiguranika, sedište filijale broji oko 100.000, dok ispostave imaju preko 100.000 osiguranika. Samo tokom novembra podneto je više od 15.000 zahteva. Procedura podnošenja zahteva podrazumeva prilaganje dokaza uplati 400 dinara nadoknade kao i lične karte na šalterima RFZO-a. Građani od nedavno zahtev mogu podneti preko portala e-uprave sa mogućnošću dostave kartice na kućnu adresu. Bezbedno odstojanje od drugih automobila i prilagođenost brzine kretanja vremenskim uslovima dodatna je opreznost na koju vozači treba da obrate pažnju tokom zimskog perioda. U uslovima smanjene vidljivosti sa temperaturama vazduha ispod nule često se na putevima javlja policija, što dovodi do većeg broja saobraćajnih nezgoda, kažu u Savetu za bezbednost saobraćaja grada Vranja. Brzina kretanja mora biti prilagođena tako da vozilo u svakom trenutku može biti zaustavljeno u vidnom polju. Zbog gustine magle u blizini tla treba koristiti svetla za maglu na prednjem i zadnjem kraju vozila. Poželjno je znati da pešaka sa tamnijom odećom u uslovima smanjene vidljivosti vozač uočava na oko 19 metara, a sa odećom svetlih boja na oko 26. Tokom dana u svim predelima bit će promenljivo oblačno i toplije i još na jugoistoku sredinom dana ponegde sa slabim padavinama. Duvać je umeren do pojačan severozapadni i zapadni vetar. Minimalna temperatura od -6 na jugu do 0 na severu Srbije. Maksimalna dnevna od 3 do 9 stepeni.